Draga braćo, ako se sjećate, uzimamo već nekoliko džuma, ajete kuranske koji započinju sa riječima o vjernici. Odnosno, gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala posebno odgaja vjernike. Jer kad se kaže o vjernici, rekli smo to su oni koji klanjaju, to su oni koji vjeruju, to su oni koji su faktički najbolji u jednom društvu, to su oni koji su prihvatili Allaha subhanahu wa ta'ala za gospodara, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, za svoga poslanika, Kur'an, za svoju knjigu, šerijat, što kažu, za svoju vodilju. I zato mi ovdje u džamiji treba da pomno slušamo kad se kaže o vi koji vjerujete. Pazite, stigli smo do kur'anskog ajeta gdje kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ejuhel ladina amenu, iza tadajentum bidejnin ila eđelim musemmen fektubu. Najduži kur'anski ajet. Cijela stranica, jedan jedini ajet. Ajet je rečenica. Ajet je rečenica ili odlomak, znači u Kur'anu. Rečenica jedna, znači od tačke do tačke. E sad ovo je malo poduži ili najduži odlomak koji ima, odnosno najduža rečenica koja ima. Nije uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala posvetio najdužu rečenicu namazu. Nije posvetio najdužu rečenicu postu. Nije zekatu. Nije vjerovanju. Ali je posvetio međuljudskim odnosima. I to tačno poslovanju ili dugu, kad čovjek uzme dug, kako da se ophodi prema onome od koga je uzeo dug i šta treba da se radi. Pazite, najduža rečenica, međuljudski odnosi. Zbog čega? Zato što Allah subhanahu wa ta'ala, njegova prava su na olakšanju, na oprostu. Čovjek pogriješi Allahu subhanahu wa ta'ala, koju god grešku čovjek učini prema Allahu, estagfirullah ya rab, oprosti mi gospodaru, i nadaš se da ti je Allah oprostio. Međutim, kad učiniš pogrešku prema čovjeku, da li možeš isto tako da se iskupiš? Ne možeš. Ne može isto. Nego mora mnogo, mnogo više da se potrudiš. Ne može, uzeo sam od nekog, neću da mu vratim, brate, halali mi, završna priča, vidimo se. I gotovo, nije gotovo. Nije gotovo, zato što su ljudski ti međuodnosi ili poslovanje, ono je sagrađeno na neopraštanju. Tako gledano, neopraštanju. I onda čovjek mora sve da poduzme da bi mu neko halalio nešto što je učinio prema drugom insanu. I kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u tom najdužem kuranskom ajetu: o vjernici, kada uzimate jedan od drugoga pozajmicu, zapišite šta ste uzeli i kako ste se dogovorili do određenog roka. Pazite, kad je ovaj kuranski ajet objavljen, znate li ko je tad živeo i ko je slušao ovaj kuranski ajet? Najbolja generacija koja je ikad postojavala. Slušali su ashabi i Allahov poslanik među njima. Nisu to bili ljudi koji će jedan drugog da prevare, ni slučajno. Nisu to bili ljudi koji neće da ispoštuju rok, ni slučajno. Nisu to bili ljudi koji jedva čekaju da te se smije nakon toga što si mu pozajmio, on se smije nakon toga. Neće da ti vrati, još ti ismijava. Ni slučajno. Nego su bili najbolji ljudi i pored toga, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, zapišite. A šta mislite danas? Kad smo mi ovo, sve što sam ja napisao, odnosno što sam rekao, kakvi smo mi sad, koji hoćemo i da uzmemo, a nećemo da vratimo, koji hoćemo da se smijavamo nakon što ti je neko dao nešto, pomogao ti, pa treba da mu vrati, teraš cirku s njim i tako dalje. Allah je znao ko dolazi, kakve generacije će doći. Pa podučava vjernike da povedu računa o tome, da ne bude jesi mi dao, nisi mi dao, jesi mi rekao tada ti vratim, nisi mi rekao tada ti vratim. Nego tačno da se zna kad si uzeo, koliko si uzeo, imaju svjedoci zapisano sve, da se zna do kojeg roka je to. Iz ovog kuranskog ajeta, kad čovjek pogleda, subhanallah, savršenstvo Kur'ana, savršenstvo ove naše vjere, preko toga se gleda, evo danas notari, nećeš da mrdneš, nijedan posao nećeš da uradiš, hajde vam prvo kod notara da ovo obilježim. Allah ti rekao, notar još prije 1430, 34 godina,
Znači notar, nek ima, nek se zapiše, nije zgorega. Nije zgorega. Pazite ovdje da čovjek ne shvati, nije obaveza, fars, da mora da se zapiše sve to. Međutim, onaj koji pozajemljuje, on će da se zaštiti. Hoću da se zaštitim i hoću da napravim kod notara, nije bitno, kod određenih ljudi, da se to napiše, da se sredi. Neće niko da te prekori zbog toga, nego ti Allah dozvolio i dao ti to pravo. Znači, imaju dugovi koji su manji, dug koji je, na primjer, nešto malo, insan nema računa i nema vremena, se sve to zapisuje i bilo bi veliko opterećenje kad bi ovo bilo naredba koja mora da se poštuje. Dođe čovjek tražiti 20 euro, ti hajde napišemo, gdje su svjedoci, daj dva svjedoka, dajde napišemo, i onda bilo bi to opterećenje. Nego Allah smantara hoće onoga koji daje, koji pozemljuje, da njega zaštiti. Onaj drugi tamo više nije ni bitan, on će morati da ispoštuje, zato kad su svjedoci, kad se upiše, tu ima sud. To ima šerijatski sud koji treba da ga nakon toga ganja i koji treba nakon toga da učini da on to mora da vrati. Kažemo, savršenstvo Allahove vjere gleda se kako je još u tom vremenu kad su govorili nema civilizacije, zaostali Arapi, ništa ne znaju, u tom vremenu stiže naredba koja se danas provodi i sprovodit će se do sudnjeg dana. I sprovodit će se do sudnjeg dana. Zato ova naša vjera nije samo da se klanja i da se posti. Nije samo da se klanja u džamije i nakon toga kad izađeš iz džamije više ništa. Ovo se zove vjerozakon. Koji čovjek mu i vjera i zakon. I vjera i zakon. I Allah nas uči u svakom trenutku kako da se obhodimo da niko nakon toga nema svađu među muslimanima. Da se muslimani ne svađaju. Ti si mi učinio dobro, na kraju dođe situacija i ti se posvađaš, neću ti vratim pare. I šta si mi učinio dobro, nisi ništa. Allah subhanahu wa ta'ala hoće kad se učini nešto dobro, da ne dođe situacija da se ljudi oko toga posvađaju. Pazite, još što je zanimljivo, kad je u pitanju dug. Allah subhanahu wa ta'ala u arapskom jeziku dao je da se dug faktički zove isto kao i din. Din je vjera. Din i dein. Od istog korijena. Pa neki islamski kažu ko ne vodi računa o dugu, ne vodi računa o vjeri. Jer isti korijen, ista opasnost, ista briga mora čovjek da brine o tim stvarima. Din i dein. Znači samo mala razlika u izgovoru, a isti korijen vjera i dug. Jer nema imana onaj koji nema povjerenja. Drugi hadis, odnosno u hadisu, kaže Allahov poslanik, nema imana onaj koji nema povjerenja, pa mu ti daš, on ti proneveri to što je, što si pokušao da mu pomogneš. Kažu, dug može da bude dug prema Allahu subhanahu wa ta'ala, u Kur'anu stoji direktno, ko je taj ko će Allahu dug da da. Pa će mu Allah mnogostruko vratiti. Ovo je udjeljivanje na Allahovom putu. Ovo je udjeljivanje na Allahovom putu, pomaganje, spominje se, znači, također dug. I dug koji se događa među ljudima, odnosno da jedan drugom pozajme. Kad je u pitanju pozajmica ili ta institucija duga, tu moraju muslimani da budu oprezni. Ne smiju to da unište. Tu instituciju ne smiju da unište glave koje su neodgovorne. A vjerujte danas, svi ste svjedoci, znači svi ste svjedoci, da zbog tih neodgovornih glava se dešava da i kom hoćeš da pozajmiš, strah te da mu pozajmiš. I ko je stvarno, što kažu, muftačan i vratit će ti, ali nećeš da rizikuješ, zbog čega, dao sam već jednom, dva, tri puta vam prevario, nosi bradu, vam prevario klanja, vam prevario, ne znam ti ovo, kako da dam za treće? Te neodgovorne glave bit će kod Allaha posebno pitane za to što gase cjelokupnu instituciju duga i tog pozajmljivanja. Zato insan kad je vjernik pravi, ulazi Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u džamii. U džamiji sedi njegov odgovorni ashab, koga su dugovi stisli, pa on briga, pa tuga, pa su džamiji, pa zikri, pa moli Allah da moli lakša. Ljudi dužni, gledaš ga po jahtama. Ljudi dužni, gledaš ga, on stigao po Švajcarskoj, po Austriji, po Turskoj, po Italiji. Ljudi kažu, pa mi dužan pare, gledat će šeta. On treba prvo dođe mi vrati moj dug koji mi je dužan, pa posle neki den radi što će, ne si izvija. On pokupio sve to što ima, čašćava, dužan. A ovaj odgovorni Allahov rob drug, Allahov poslanik sedi u džamiji, ulazi Allahov poslanik i kaže, što si sad trenutno u džamiji kad nigdje nikog nema, nije vrijeme namaza, nije vrijeme da se klanja. Kaže, o Allahov poslaniče, stisli su me dugovi. Stisli su me dugovi, briga za dugovima. Ja brinem o tome, uzao sam mi je briga kako da vratim ljudima. Pazite odgovornost. Ti koji se izvijaju dužni su i teraju cirkus onim od koji su uzeli na takav način,
kamo sreće da se zabrinu za te svoje dugove, pa da kažu, ne, ja sam dužan insan, ima svako to da čeka da mu se vrati, on je pozajmio, možda će nekom drugom da pozajmi, možda će nešto se dogodi, daj da ja to na brzaka vratim, pa kasnije ako bude mogo da idem tamo da se izvijam za svoje lične, izvijat ću se pare. I kaže, on se zabrinuo, kaže, Allahov poslaniče, šta da radi? Pa ga Allahov poslanik uči koju dovu da pruči. Kako da moli Allaha za dug, da mu Allah vrati dug. Da mu tere sa njegovih leđa, kičme vrati. Pazite, to su bili ti odgovorni ljudi i pored toga Allah kaže, zapišite. A šta mislite, ko što rekao zove? Zove danas neodgovorne. Pa se institucija duga, kaže uzvišenje Allah s.w.t. Wa ta'awanu ala albirri wa taqwa. وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ Kažu dokaz da treba ta institucija da postoji, jeste potpomažite se o vjernici na dobročinstvu i onome što je hajr, na bogobojaznosti, a nemojte se potpomagat u šeru i onome što je loše. E sad kažu potpomaganje, direktno se misli na prvom mjestu, ako možeš da mu daš sadaku, dadim, ako ne možeš da mu daš sadaku, pozajmi mu. Pozajmi mu i čekaj da ti vrati. Znači, Allah s.w.t. traži da ta institucija postoji, da se ne ugasi ta institucija. Također kaže Allah s.w.t. o vjernici. Pa onda nabraja šta treba da rade vjernici. Činite ruku Allahu s.w.t. Znači, faktički, klanjajte, prigibajte se na ruku. Činite seždu Allahu s.w.t. vjernici. Obožavajte Allaha. Wa'malul khayra la'allakum tuflihun. Činite dobra djela, ne bili ste uspjeli, ne bili ste postigli ono što želite. Ne bili ste, znači, kod Allaha zaslužili bogobojaznost, odnosno da budete bogobojazni, uspješni. Kako? Potpomažite, činite dobra djela. Allahov poslanik Muhammed s.a.v. u mnogobrojnim hadisima spominje potpomaganje, koliko čovjek mora da brine o svom bratu muslimanu. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. El muslimu ehul muslim. Musliman je brat svome musliman ili muslimanu. Musliman je brat muslimanu. E sad kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Ko otkloni problem svoga brata muslimana, Allah će njemu otkloniti problem na sudnjem danu. Kaže, jedan veliki problema jeste dug. Pa da mu pozajmiš, primjer radi, ili kad se neko nađe, trebaju mu te pare, da mu pomogneš, da mu nađeš, da se čovjek razriješi nekog problema kojeg ima. Također Allahov poslanik Muhammed s.a.v. spominje u velikom hadisu gdje stoji da je musliman brat svom muslimanu, neće mu učiniti nepravdu, niti će ga predat neprijateljima, niti će ga govoriti, niti će. I onda stoji, ako otkloni problem svome bratu muslimanu pa mu pozajmi, mu olakša kad je u pitanju pozajmica, Allah će njemu olakšati na ovome i na onome svijetu. Allah će njemu olakšati i na ovome i na onome i na onome svijetu. Također kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kada je u pitanju dug direktno, ko pozajmi svome bratu muslimanu dva put, ima nagradu kao da mu je poklonio ili kao da mu je dao sadak. Pazite, dva put jednom istom čovjeku trebaju mu pare nešto, treba nešto da se dogodi, treba nešto da uradi, treba nešto, to kaže da završi, ti mu daš dug, imaš nagradu kao da si mu dao jednom džabe, odnosno kao da si mu poklonio jednom pare. Zbog čega? Jer pravim insanima, kad dođe pravi insan da ti potraži, znaš da nije prevaran, znaš da i neće, što kažu za neke tamo cirkuze i tako dalje, ti njemu kad pozajmiš, on zna gdje će i koliko su mu potrebne te pare. Pogodio si u pravi srž da mu pomogneš. Nekad daš nekom sadaku, on tera cirku s tom sadakom. Ti misliš da mu olakšaš, on čovjek kupio telefon 1000 eura. Ti misliš da mu olakšaš tamo neki drugi posao, ne znam ti, uradi ovo, uradi ovo. Ništa mu nisi olakšao. Ništa nisi posebno ti uradio. A ovo kad čovjek iskren dođe potraži dug, imaš posebno kod Allaha subhanahu wa ta'ala posebnu nagradu. Kažu, šta je dug? Dug je da kad daš ne očekuješ da ti vrati ništa više nego neko koliko si mu dao. A kamata je kad mu daš da očekuješ da ti vrati nešto više. Znači, ovdje jedan propis imamo mnogo bitan. I ovo se dešava među nama. Dođe čovjek i kaže, brate, dam mi 10.000 eura, dok krenem neki posao, krenulo me, ono što imam da uradim, vraćam ti 11.000. Ne ide posao. To je kamata, to nije dug. Ovdje čovjek treba da zna. Zabranjeno je da se očekuje, kad nekom pozajmiš, da ti on nešto vraća više od toga. Ali, ako nisi ništa očekivao, a on ti vrati više, nije haram. Nije haram. Pazi, ti nisi očekivao. On dođe. Kaže, brate, treba mi 10.000 eura, treba ovo da uradim. Evo ti 10.000 eura. Ti ništa ne očekuješ, ne padne pet, čekamo ja 10.000 eura, ništa više.
Nakon toga je tegao, nosi 10.000 eura i nosi neš neki drugi poklon pored toga. Ti kažeš, brate, ja nisam ništa očekivao, ništa nisam u tebe tražio. Brate, ovo ti je hedija od mene, poklon. Završio sam veliki posao, još sam i zaradio, hoću tebi... Kažu, u toj situaciji nije haram, zato što nisi ništa očekivao od njega. Gdje zaključujemo da nije haram? Pazite. Inače, ovo je u osnovi kao kamata. Ako očekuješ, ili još ko si mu poslavio uslov da ti vrati, više to je kamata 100%. Ali kad nema ništa, imamo hadise Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. Stoji da je Allahov poslanik uzeo kamilu kod beduina. Beduin je seljak, trebala je tad muslimanima kamila i on kaže, hoćeš li nam pozajmiti ovu tvoju kamilu, vraćamo ti je kad se vratimo iz borbe i tako dalje. Kaže, hoću. Uzeo je beduin kamilu, odnosno Allahov poslanik, uzeo je kamilu, beduin je doveo kamilu, uzeo je Allahov poslanik. Prošlo je određeno vrijeme, dolazi beduin da traži svoju kamilu. Kaže, Allahov poslaniče, dao sam vam takvu i takvu kamilu, hoće li mi vratiti? Kaže Allahov poslanik svojim ashabima koji su čuvali kamile njegove, kaže, nađite mu takvu i takvu kamilu i vratite mu je. Kažu, Allahov poslaniče, naše kamile sve bolje nego njegova. On je opisao njegovu kamilu, bila, na primjer, kaže, 400 kila, ne znam ti, 500 kila kamila, bila toliko i toliko godina, to sve ima kod Arapa kamila mora, pa svakoj godini se računa sve bolje i bolje. Kaže, ova njegova bila mnogo slaba, naše sve bolje od njegove. Kaže, Allahov poslaniče, dadnite mu bolju. Nije rekao, pošto ne moramo da damo, znači haram je, damo bolju, nema ništa, ništa više ne moramo da damo. Kaže, dadnite mu bolju. Najbolji od vas je onaj koji najbolje vraća kad mu se da. Koji najbolje vraća kad mu se da. Džabir radijallahu anhu, također, poznati ashab. Kaže, pozajmio sam Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, pa mi je vratio moje i još mi je dao više nego što treba. I još mi je dao više, ali niko ništa nije iščekivao. Niko ništa nije očekivao da će, to nešto da se dogodi. Zato kažu, u toj situaciji dozvoljeno je. Druga stvar, onome koji može da vrati, a odlaže, čini veliki zulm, čini veliku nepravdu, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, bogataš koji odlaže da vrati dug, čini veliki, veliki zulm. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem također, onaj koji uzme dug, pa moli Allaha subhanahu wa ta'ala, odnosno uzme dug sa nijetom da ga što prije vrati, Allah će mu olakša da vrati taj dug. A onaj koji uzme dug, a ne želi da ga vrati, kaže Allah će ga uništit. Pazi, direktno svi, Allah će ga etlefehullah, Allah će ga uništit zbog toga. Allah subhanahu wa ta'ala će ga uništit zbog toga, on direktno ratuje sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Još u ovom velikom kuranskom ajetu stoji da može insan, ne može nego treba da pozove pisara, da mu pisar to lijepo zapiše, notar, to smo rekli, i imaju tu svjedoci, dva svjedoka. Dva muška svjedoka, odnosno dva muškarca, ili da bude jedan muškarac i dvije žene. Pazite koliko je ovo bitna stvar. Da kaže Allah subhanahu wa ta'ala da slučajno jedna žena ako bude, on ima mnogo obaveza, žene su osjećajnije, žene dešava se da brzo zaborave zbog toga što imaju mnogo više posla, oko djece trčanje, stresova, mnogo teže podnose stresove, da ne bi jedna od te dvije žene zaboravila, neka budu znači dvije pa da se podsjećaju njih dvije kako je bilo i što je bilo. Kakvo je bilo ili kakav je dogovor bio i što je bilo. Također Allah subhanahu wa ta'ala kaže i kad imate vaše velike poslove, pazite poslove, ne sad više dug, nego trgovina ili imate neka druga vaša poslovanja, isto zapišite i isto neka budu tu svjedoci. I isto neka budu tu svjedoci da to prate. Dalje Allah subhanahu wa ta'ala stoji, odnosno kaže i nemojte da oštetite svjedoke. I onoga koji piše, znači dozvoljeno je i njima nešto da se plati iz toga, što su tu prisustvovali kad se rade poslovi, kažem poslovi, ne dug, nego poslovi kad se rade i ti zarađuješ 15.000, 20.000 eura i njima plati jer su izgubili svoje vrijeme tu došli ti svjedoče, onaj koji ti je pisao treba da uzme i ovo nešto tu što je bio tu, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, nemojte ni njima da njima učinite nepravdu, nego i njima platite. Još što je ovdje bitno, u ovom kuranskom ajetu završavamo, jeste kad su obične male trgovine koje idu iz ruke u ruku, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, to ne morate da pišete. To ne morate, znači to vam nije preporučeno da pišete. Zapamtite, ovo sad što govorimo. Pisanje nije stroga obaveza, fars. Ali je Allah na takav način htio da zaštiti onoga koji ulazi u poslove. Dozvoljeno je i sad u ovom vremenu u kom se mi nalazimo, treba čovjek da povede računa oko pisanja za to što su ljudi, nažalost, izgubili emanet, izgubili povjerenje. Rekao ovo što čujete, molim Allaha subhanahu wa ta'ala, da oprosti meni, vama i svim muslimanima širom svijeta. Amin, ja rabbi.